Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. Samo fakti. Dobrodošli u podcast Samo fakti, ja sam Mirela Pejaković-Levstek, a moja gošća je zamjenica voditeljice predstavništva Europske komisije i voditeljica medija Andreja Čović-Vidović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobro vas našla. Evo, Hrvatska se uhvatila u koštac s jednim od najvećih izazova, to tako kažemo, 21. stoljeća, a to je poplava lažnih vijesti ili dezinformacija u javnom prostoru. Sad, u Hrvatskoj se sad borimo kroz jedan od projekata, to je uspostava provjere medijskih činjenica i sustava javne objave podataka. Sad, jedna od stvari koja je jako bitna, koliko je važno boriti se protiv ovakvih dezinformacija koje imamo svakodnevno u našem prostoru s bilo koje strane? Jako je važno. Možda pitanje zvuči apstraktno, možda i moj odgovor. Jako je važno, zvuči apstraktno, ali zapravo uopće podizati svijest građanki i građana o tome da su izloženi dezinformacijama je taj neki nulti početni korak i već je to velika stvar. Uopće osvijestiti da ono što čujemo i vidimo u javnom prostoru nije nužno uvijek potpuno ili nekad nije uopće istinito. Ako mi dopustite samo malenu kategorizaciju, možda je to u redu za početak razgovora, mi razlikujemo 3 tipa nečeg što bismo mogli nazvati dezinformacijama. Onaj najblaži, uvjetno rečeno, su misinformacije. Primjer, netko je podijelio neku lažnu vijest ili polulažnu vijest na svojim društvenim mrežama jer je uvjeren u to da je ona točna, nema nikakav predumišljaj, nego recimo želi svoje prijatelje informirati. To nazivamo misinformacijom. Jako je važan ova intencija kad pričamo o dezinformacijama. Misinformacija je jedna razina, nekakav slučajan, nehotični moment, ali opet širite nešto što nije istina. Druga razina su dezinformacije, najčešća varijanta, jer one uvijek sadržavaju elemente istine, međutim ili su tendenciozne ili navode određenu skupinu ljudi da si potvrde svoja neka prethodna vjerovanja, tako da tu imamo možda najviše posla i zato najčešće govorimo o dezinformacijama. I onda postoji treća kategorija, a to su lažne vijesti. Njih bi vrlo vjerojatno najlakše identificirao i netko mlađi i netko stariji. Dakle, možemo reći da je upravo ova neka srednja kategorija nešto što je plasirano s intencijom, sadrži dijelove istine i korespondira možda i nečijim uvjerenjima i ono protiv čega se moramo najviše boriti i najintenzivnije. Puno posla nas čeka, sve, cijelo društvo. Možete nam reći zašto je ovo hrvatski model koji evo sada se provodi uspostave sustava provjera točnosti informacija ocijenjen relevantnim za sve države članice Europske unije? To ovako zvuči baš wow. Ja ću malo početi opet tehničkim odgovorom. Ovaj projekt koji ste spomenuli i u sklopu kojeg danas i razgovaramo, on je financiran iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. To je jedan brzi instrument financijske pomoći državama članicama. Osmišljen je da bi ga se brzo koristilo. Postoji u mehanizmu njegovog korištenja mala je razlika u odnosu na klasične europske fondove i Hrvatska je zapravo jedina država članica koja je u sklopu svoga nacionalnog plana oporavka i otpornosti osmislila jedan takav projekt. Tako da ne mogu vam sa sigurnošću reći da je to jedini projekt financiran europskim sredstvima u državama članicama, a da se tiče ove teme, ali jedini iz MPO-a. Svi su sigurno čuli za kraticu MPO. To je Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Osmislili smo ga nakon korone, ali pokriva nekako jačanje otpornosti svih segmenata društva, pa onda možemo svakako govoriti i jačanju otpornosti naših demokracija. Tako da komisija više navrata pozdravila baš ovu ideju. Ona je inovativna, vjerojatno ćemo se dotaknuti malo i samih manifestacija ovog projekta u više aspekata inovativna, ali možda je najinteresantnija dimenzija u kojoj se fact-checkira ili provjeravaju činjenice po kategorijama, po tematskim kategorijama i klasteri koji su se formirali, koliko sam upoznata sa samom implementacijom projekta, su tematske prirode i eksperti su se okupili bilo oko klimatskog fact-checkinga, bilo oko zdravstvenog fact-checkinga, tako da
u kontaktu smo s Agencijom za elektroničke medije koja je projekt raspisala i osmislila, tako da se veselimo zapravo od njih čuti kako teče provedba i koji su nekako sveobuhvatni rezultati. Što razlikuje ovaj projekt u Hrvatskoj od sličnih inicijativa u drugim članicama Europske unije? I one se isto bore kao i Hrvatska sa dezinformacijama, nešto što je domaće, nešto što dolazi iz drugih država ili preko oceanskih zemalja? Pa sigurno mogu reći da dezinformacije ne znače isto u svim državama članicama. Imali smo 2 nekakva vrhunca, kad gledamo malo unatrag, možemo zapravo pogledati od početka mandata uskoro bivše komisije, dakle od 2019. do 2024. 2 su krucijalne točke, a to je izbijanje korona krize i onda rat u Ukrajini. S tim 2 stvarno markirajućim događajima i za Europu, ali zapravo i za svijet. Svijet je jako porasla količina dezinformacija, tako da su svi krenuli razmišljati o tome na razini država članica. Puno je nacionalnih projekata, ali na europskoj razini ono što je Europska komisija pokrenula to je zapravo kod ponašanja u borbi protiv dezinformacija kojeg su potpisale brojne platforme digitalne. Mislim da je to isto jedan važan aspekt o kojem ćemo sigurno još razgovarati. Tako da vam ja mogu reći o nekakvom horizontalnom pristupu nas razine Europske komisije. Nastojali smo državama članicama dati nekakav i zakonski okvir, on je poslije postao i zakonski okvir, da nađu načina kako da reguliraju ponašanje onih koji su tu možda potencijalno najslabija točka, a to je Big Tech. Dakle, jako puno online platformi preko kojih se komunicira, jako puno društvenih mreža preko kojih se komunicira. Dakle, naravno da se dezinformacije šire i klasičnim medijima, ali ono gdje su one najbrže djeljive, možda najlakše učine najviše štete su recimo društvene mreže. Tako da se vratim na vaše pitanje, svaka država članica ima neke svoje nacionalne pristupe i modele, ali mi smo kao komisija nastojali dati okvir kroz koji se možemo kao društvo, sad govorimo o Europi u cjelini, bolje boriti protiv toga što je stvarno ugroza za naše demokracije. Ali zanimljivo je to da nije u svakoj zemlji isto dezinformacija, isto je u Hrvatskoj ili recimo u Francuskoj. Tako je, ili spomenula sam vam koronu i Rusiju recimo, odnosno rat u Ukrajini. Za naše baltičke države članice je to iznimno veliki problem. One su recimo jako fokusirane na ovaj tematski dio, dakle borba protiv lažnih vijesti i dezinformacija koje plasira zapravo Kremlj. Onda imate jedan drugi dio država članica kojima je to možda manje relevantno, ali recimo u koroni, tipa u Francuskoj je korona možda bila moment kad se najviše dezinformacija plasiralo tipa na temu 5G-a, na temu cjepiva, i onda vi pričate zapravo o ugrozi sigurnosti i pojedinaca i društava. To je bila i ugroza za javno zdravlje. Znači to nije fenomen koji je marginalan i možemo prepustiti situaciju samu sebi. Identificirali smo načine kako zapravo možemo ipak sustavno se dovinuti ovom izazovu zapravo digitalnog doba najviše. Sad kad smo spomenuli dakle dezinformacije, odnosno misinformation i lažne vijesti, dakle sve 3 kategorije. Sad koliko je fact-checking važan? Mi smo sad došli do toga zapravo da moramo provjeravati sve što dolazi u javni prostor, neovisno da li je to kroz klasične medije ili je to kroz društvene mreže. Dakle, sa puno strana može napast pod navodnicima ova 3 segmenta. Tako je. Možda da odgovorim dvostruko na vaše pitanje. Ne smijemo zanemariti novinare. Moje iskustvo kad pričate s novinarima možda starije generacije, njima se to podrazumijeva. I uvijek je odgovor, kad s kim god sam razgovarala, nekad i ovako službenim formatima, pa naravno, pa fact checking je dio naše profesije. No, mlađe generacije možda drugačije žive, drugačije razmišljaju, sve se odvija puno brže i nekad se misinformacija dogodi i od strane samih novinara koji ili u žurbi za time da što prije plasiraju neku vijest, možda čak i bez neke loše intencije,
u javnosti se podijele neki info koji nije točan. Tako da svakako imamo jako veliku odgovornost, Europska komisija je prepoznala. I kad pričamo o edukaciji samih medijskih djelatnika, kad govorimo o dezinformacijama, misinformacijama, lažnim vijestima i njihovom utjecaju zapravo na društvo u kojem oni djeluju. A isto tako već sam spomenula da je užasno bitno educirati pa i mlade generacije. Već od vrtića smo našli načina da im pričamo o tome kako ne smiju vjerovati svemu što vide ni na TikToku, ni na platformama kojima su izloženi. Da se vratim na pitanje, veliki posao je pred nama. Pitaju me često i što na ovu temu, što učiniti da suzbijemo dezinformacije. Za početak je nemojte dijeliti. Čak ni da biste pokazali nekome da je nešto lažno, vi ste samim dijeljenjem nečega, da možda ste mu dali kontekst, uzmimo da ste to podijelili, ne znam, na X-u, ovo je dezinformacija ta i ta, ljudi će opet čuti za nešto i mi zapravo ne želimo zaustaviti dijeljenje bilo čega što je lažno u javnom prostoru. Tako da polazeći svako sam od sebe, moramo naučiti se i to je nekakvoj vlastitoj higijeni i filtriranju onoga i što mi sami dijelimo na društvenim mrežama. Dakle, ne ponavljati nešto za što znate da je lažno. Isto tako, ako nešto zvuči jako u skladu s vašim vjerovanjem i jako vam je onako, pogađa vas u crtu, budi snažne emocije. Snažne emocije su dobar marker nečeg što je potencijalno dezinformacija. Znači, korespondira nekom vašem vjerovanju, ali onako baš jako intenzivno. Provjerite 2 puta. Važno je provjeriti izvor, važno je provjeriti datum autora, po mogućnosti, čak i kad govorimo o klasičnim medijima, zna se njima dogoditi da nešto ne bude točno, ali ovi neki etablirani su nam dobra referenca i neki strani mediji koji možete provjeriti izvor autora, datum kad je informacija puštena, nastala. Iziskuje i od novinara i od nas, običnih građana i od naše djece, da se malo više potrude oko svega što im zapravo ulazi u vidno polje. Zanimljivo da se svi nekako oslone na novinare. Novinari trebaju biti taj korektor. Možda djelomično da, ali mi dalje imamo problem upravo ovo što ste rekli. Tu je TikTok, tu je X, tu je Facebook, tu je LinkedIn i tako dalje i tako dalje. Dakle, platforma je jako, jako puno. Dakle, nije samo riječ o zapravo mediju kao klasičnom, dakle, novinarima, već zapravo o cijelom društvu. Tako je. Spomenuli ste platforme, ja bih onda sad na stol stavila nešto jako, jako veliko. To je uredba o digitalnim uslugama. Zapravo ona ima snagu zakona, primjenjuje se izravno u svim državama članicama, počela se primjenjivati lani u kolovozu i zapravo regulira sve one online platforme i društvene mreže i ne znam, marketplaces se to zove i tražilice koje imaju više od 10% korisnika u Europskoj uniji, dakle sve više od 445 milijuna korisnika. To je jako puno mreža i to je zapravo jedini, koliko mi je poznato, zakon na svjetskoj razini kojime se to sve stavlja pod kontrolu, pokušava staviti pod kontrolu, ali na način da niti novinari, niti vi i ja kao, ne znam, korisnici platforme koji čitaju stvari možda samo radi vlastitog interesa, nemamo isključivu odgovornost za ovaj fact checking. Znači sve platforme smo obvezali, one su to obvezne činiti lani od kolovoza, da provjeravaju kakav sadržaj plasira preko njihovih stranica, odnosno aplikacija, tko ga plaća, koji je izvor i imaju obvezu ili zabraniti takav sadržaj ili ako pričamo o sadržaju koji je generiran od strane umjetne inteligencije, sve su ga platforme obvezne označiti kao takvoga. Znači, shvatili smo da nije dovoljno prepustiti stvar pojedincu, bio on profesionalac, novinar, urednik, netko koji je možda malo potencijalno medijski pismeniji, ali ni krajnjem korisniku, nego smo prebacili odgovornost na Big Tech. Naravno da je to za Big Tech otežalo stvar. Naravno da oni sad moraju provjeravati apsolutno sve što se plasira na njihove mreže, ali imali smo veliki test, pa možda čak i demokracije, kroz europske izbore u lipnju ove godine. Zapravo smo nekako pripremili cijeli taj okvir dijelom i zbog toga da zaštitimo Europu od poplave lažnih vijesti u kontekstu europskih izbora.
I ono što mogu reći čisto iz nekakvog empirije, dosta je sadržaja zabranjeno koji je imao, ja bih rekla, tu neku polarizirajuću moć u političkom smislu, tako da smo izbjegli jako puno lažnih narativa koji su bili negdje u pripreme u kontekstu europskih izbora. Koliko kompanijama to teško palo? Mislim, dio njih je iz Sjedinjene Američke Države gdje smatraju da je sve dopušteno i sve se može objavljivati, tako svejedno je lažno ili nije. To se sad i vidi. Je, istina, i drugačiji je koncept. Ono što je zajednička odredba svih tih naših europskih zakona i zakona o umjetnoj inteligenciji, možemo kasnije malo detaljnije o njemu, i zakona o digitalnim uslugama koji regulira, mreže TikTok, je da stavlja čovjeka u središte. Znači, to su humanocentrični zakoni koji se razlikuju od onog koncepta gdje je netko snažan na tržištu taj koji će onda dominirati načinom na koji se konzumiraju neki proizvodi. Znači, kao što štitimo korisnike kad kupuju automobil ili peglu ili perilicu, isto tako moramo i dužni smo zaštititi korisnike za neke druge sadržaje, jer koliko vam se god činilo apstraktno, ali vama je proizvod kojeg vi koristite i konzumirate, recimo i TikTok, i bez obzira što je njegov vlasnik u Kini, naše europske građane osjetili smo potrebu da jednostavno očuvamo naše društvo i očuvamo i mlade i stare i sve one koji su izloženi tom sadržaju, tako da puno je posla za platforme i kontinuirano, ako odete recimo na stranice Europske komisije, kontinuirano temeljem ovog zakona koji sam spomenula, to je uredba o digitalnim uslugama, upozoravamo platforme ako nešto pogriješe. Nedavno je to bilo usmjereno prema TikToku koji je kreirao jednu aplikaciju u Španjolskoj kroz koju je potencijalno imao doseg prema maloljetnicima bez da je to bilo vidljivo, pa smo im zabranili upotrebu te aplikacije dok ne korigiraju te neke postavke. Jako puno je tu tehničkog posla i jako puno je razgovora između komisije i svih na tržištu. Naravno, sud je nekakva krajnja konsekvenca, ali mi upozoravamo, usmjeravamo i jačamo naš institucionalni tim digitalnih stručnjaka koji prate onda doista sve što se događa na mrežama. Kako može fact-checking pomoći u povećanju povjerenja javnosti u medije? Sad se vratimo na one klasične, dakle ovo su bile big tech kompanije, a kako vratiti povjerenje u medije, jer često vidimo, lažu, evo ga, opet i novinari lažu, evo opet je, plasiraju svoje vijesti, evo ovo je uvjerenje od ovoga pa to gure. Kako vratiti povjerenje? Jer ljudi su baš nakon korone postali jako nepovjerljivi prema medijima kojima je ono što se kaže krušku pod njušku, pa evo recite i sad se ni tome ne vjeruje. Pa to je nekako jasno, jel? Kad svi smo, ja bih rekla, konzumirali video sadržaj koji je generirala umjetna inteligencija, bio je toliko realan da nisi mogao procijeniti je li fake, nije fake. Tako da ja bih rekla da je to prirodan refleks, ali to je isto tako i signal. Ako ljudi ne vjeruju, znači da postoji problem. Jel? Postoji problem, možda ovo je sad moje, možda malo i osobno tumačenje, možda bi i sami mediji ovu temu morali češće spominjati. Svakako je jako važno da pogotovo mlade novinare educiraju i sami ti mediji koji ih zapošljavaju o tome koliko je bitno provjeriti činjenicu. Kažem, seniori iz ove niše mi često kažu da se to podrazumijeva, za mlađe kolege možda je malo drugačija percepcija, mlađe generacije općenito su fluidnije u tom kako bih rekla. I svi smo mi nekako kreatori sadržaja danas postali, imamo pristup platformama, svi nešto pišemo, objavljujemo, a imate digital natives, to su mladi ljudi koji su se rodili s tehnologijom, danas su već na tržištu rada, svakako onda i u novinarskoj branši, za koje je sve jako fluidno i nemaju tu neku, kako bih rekla, internu barijeru plasirati nešto. Bilo na svojoj društvenoj mreži, onda kao možda mladi novinari u javnost. Rekla bih da su otvoreni za tu komunikaciju eksternu, ali onda to nosi te zamke. Ta brzina ne bi trebala biti prioritet. Jel? Tako da svakako i urednici i sami mediji, dobro bi bilo naravno da kreiraju nekakav vlastiti protokol vezano za fact-checking i da to onda integriraju u tu nekakvu inicijaciju svojih mladih novinara kad ih zapošljavaju. Da. Naravno da nam je to svima u interesu. A tu sad opet ne govorimo o nekakvom
čak ne moramo pričati ni o orijentaciji. Neki mediji imaju ovu orijentaciju, oni orijentaciju. To su mišljenja. To su mišljenja. To je nešto drugo. Da, to je drugo. Ali svako mišljenje bi ideja je da bude utemeljeno na nekim činjenicama. Interpretacija činjenica naravno može se razlikovati u viziji, ali možda redefinirati to što je činjenica, što je objektivna informacija i možda građanima zapravo što više ponavljati u javnom prostoru da je nešto fact checkirano, da je nešto provjereno, da je i sami mediji zapravo su tu da ponovno izgrade povjerenje kod građana. Jel? Ono što imam prema zadnjim podacima, hrvatski građani, ali to je stvar i u Europi, jako puno vjeruju radiju kao mediju. Je li to signal da smo možda svi vizualno zasićeni, da smo možda zaštićeni slikama? To je dobar signal. Pa, evo, kontekst ovog našeg razgovora svakako da. Ali možda i drugi mediji mi možda se trebali zapravo zapitati zašto je to, zašto taj fenomen prisutan. Sve drugo je naporno. Radio je tu, prisutan je, ne traži preveliku angažiranost, a opet dobijete sve informacije. Kažem, ne znam interpretaciju, ali brojke govore da video kill the radio star, sjećate se na pjesme, možda smo se sad malo šiftali. Da. Ali evo, vizualnim medijima možda i poruka da svakako češće spominju ovo kao temu, češće validiraju informacije koje sami plasiraju, čak i nominalno, jel? Koliko je bitno jačanje kapaciteta i kompetencije postojećih provjeravatelja informacija? To pitam u kontekstu ovih mlađih, jer opet kažem stariji novinari, što ste i sami rekli, zapravo znaju da moraš imati 2 izvora, da se svaka činjenica mora provjeriti. Dakle, ono što se nekada radilo pješke, danas se radi digitalno, pa dobro je, evo, neko je rekao, je li stvaran, nije stvaran, nevažno. Ne znam, ja bih se tu vratila na medijsku pismenost, na digitalnu pismenost. Jednostavno razina informacija koje smo izloženi, količina informacije je takva da smo preplavljeni i da nam trebaju nekakve naočale, kontrolne naočale da selektiramo sadržaj. Edukacija. Ako mogu sad tu povezati jednu drugu poruku koju često šaljemo kad govorimo recimo o tržištu rada, o budućnosti vještina, cjeloživotno učenje. Nitko nema taj luksuz, ni seniori, ni akademski obrazovani, najviše obrazovani građani, ni jedan segment društva nema taj luksuz da ne ulaže u svoju, pogotovo digitalnu pismenost, onda se ova medijska na neki način s njome i vezuje. 90% svih zanimanja u Europskoj uniji, ali svih, znači od manualnih do visokoakademskih do medijskih, iziskuje digitalnu pismenost i digitalne vještine. Tako da osim nekako institucionalno i svaki pojedinac, ja bih rekla, mora shvatiti da mu je to potrebno. Ili naši stariji građani da bi pristupili nekim uslugama moraju poznavati neke digitalne alate, tako da možda je malo sad tu i obveza sustava da mlade i starije generacije spoji, poveže, da radimo na tom transferu znanja, ali šta ja znam, ako mi dopustite da moj odgovor bude cjeloživotno učenje, dobro. Onako na drugu, jel? Plasiranje lažnih informacija i manipuliranje činjenicama danas su jedno od najsnažnijih oružja. Zašto? Zato što je to oružje jeftino, zato što je to oružje brzo, zato što iziskuje vrijeme prepoznati koliko je nešto lažno, nije lažno, i igra se na brzinu kojom konzumiramo danas informacije. I zvuči soft. Vi ne vidite tu nikakav tank, vi ne vidite tu nikakvu pušku. Na prvu možda nekom ko nije upoznat s temom zvuči trivialno, ali radi se o želji i volji da se mijenja mindset ljudi prema kojima se određene informacije plasiraju. Spomenula sam ranije koronu. To je bilo vrijeme kad smo vidjeli da neke od njih su neke ljude koštale zdravlja, pa čak i života. Možda dobar primjer toga kako nekakva, možda čak i politički, nismo se sad možda dotaknuli ove geopolitičke dimenzije, ali ogromni generatori dezinformacija su naravno Rusija i Kina. Cilj im je prvenstveno Amerika, ali jako intenzivno i Europa.
u svemu tome postoji ta dimenzija stranog uplitanja i u demokratske procese u Europi, ali i zapravo u formiranje stavova građana temeljem nekih poluinformacija, dezinformacija, misinformacija. Jednostavno je teško je detektirati i zato nam predstavlja svima veliki izazov, zato vi i ja ovako ekstenzivno pričamo o temi, zato komisija financira brojne projekte, države članice se grupiraju se nadnacionalno oko ove teme, razgovaraju, razmjenjuju iskustva. Nemam jednoznačan odgovor, zapravo ni na jedno od pitanja koje ste mi postavili, ali je tema ogromna i drago mi je da je malo seciramo, nadam se da će svi gledatelji, slušatelji razmisliti o temi intenzivno. Da, trebali bi malo. Slušajte podcast Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Kako fact-checking može pomoći u kriznim situacijama? Evo, vidjeli smo nekoliko situacija gdje je zapravo u krizama, ali evo i kod nas i u svijetu, se pokušava lažnim narativom gurnuti dezinformacije pod činjenica. Ponovit ćemo to 100 puta, pa laž će postati istina. Tako je. Pa opet moj odgovor isti. Odgovornost je na svima koji konzumiraju bilo kakve sadržaje kroz bilo koji medij. Brzina nam nije saveznik u tome svemu, jel? Krize i dezinformacije. Ja ću morat sad spomenuti situaciju kad je bio veliki potres u Zagrebu 2020. Kad smo svi dobili nekakve lažne porukice na WhatsAppu u tom stanju egzaltiranosti, emocionalne nepribranosti, tad smo najranjiviji, jel? U krizama. I ako smo dovoljno pismeni, medijski, dovoljno svjesni toga da fenomen dezinformacija postoji i u takvom stanju ćemo možda dvostruko provjeriti i u stanju kriza ćemo dvostruko provjeriti. Tako da nam to može biti neki osobni alat da ne bismo donijeli krivu odluku u krizi, zbog krize, u nekakvom kontekstu u kojem nam je sužena mogućnost razmišljanja, jel? Da ipak zadržimo taj prozorčić kritičnosti prema svemu što dopire do nas. To opet, kako na individualnoj razini, naravno da vrijedi i za medije, za sve one koji su diseminatori informacija. Mora postojati ta svijest, pogotovo u krizama smo kao društvo najtanji zapravo i širi se taj prostor za sve one koji sustavno plasiraju dezinformacije, tako da i u tim trenucima treba zadržati svijest da je fact-checking nešto što nas može spasiti krivih odluka, na kraju spasiti i živote, ovisno naravno o kojoj krizi pričamo, ali apsolutno. Uvijek nam mora biti ova fact-checking lampica upaljena. Spominjali smo društvene mreže, big tech kompanije. Koliko su zapravo društvene mreže postale platforma na kojoj se plasiraju činjenice koje to nisu? Sami ste rekli da zapravo to i ljudi sami rade neki i nesvjesno, jer žele ukazati na činjenicu da je nešto lažno, ali zapravo samim tim upravo to lažno odlazi dalje. Da. Pitanje je veliko, ali odgovor Europske komisije bio velik, formalan. Vratit ću se na uredbu o digitalnim uslugama. Ona se izravno primjenjuje svim državama članicama i upravo skida svu isključivu odgovornost krajnjeg korisnika i prebacuje na velike platforme. Postoji fenomen danas influencera, znamo svi da je to zanimanje koje je zapravo postalo pa i etablirano, pitajte bilo koga mlađeg od 30 i neće mu zvučati kao nešto potpuno marginalno, jer postoje određeni ljudi koji su, neki od njih imaju više pratitelja nego neki možda klasični međunarodni mediji u današnje vrijeme i ne možemo zanijekati te brojke. Međutim, ono što se dogodilo kroz zakon koji sam vam spomenula, uredbu o digitalnim uslugama, je da smo stavili opet odgovornost, spomenula sam to već, ali ponovit ću jer je važno, na platforme. Znači, ako ste vi platforma, uzmimo da ste vi TikTok, za europske korisnike vi ste dužni provjeravati sve koji plasiraju sadržaj na vašu mrežu. Mada on nije originalno TikTokov, mada ga je plasirao neki influencer, vi morate ukazati korisnicima na to da ovaj video ili potpuno ugrožava točne informacije
ili je, odnosno morate ga na poseban način označiti ili odstraniti s platforme ako sadržava lažne vijesti, dezinformacije, čak i misinformacije. Tako da smo, ja bih rekla, kroz taj zakon stvorili u platformama, u društvenim mrežama saveznike svima nama koji ih koristimo, da ipak si skratimo muke oko provjeravanja činjenica. Jel? Nekad to neke platforme rade s odgodom, sad je već više od godinu dana ovaj zakon u primjeni i onda ih komisija upozorava. To je cirkularna komunikacija, ali svakom komunikacijom, svakim novim upozorenjem nekoj platformi oko nečega što krši prema ovom zakonu koji sam spomenula, smo korak bliže tome da smo dobro zaštitili naše građane od svega lažnoga. Jel? Koji su najveći izazovi s kojima se Hrvatska suočava u borbi protiv dezinformacija, lažnih vijesti, misinformation? Pa ja bih rekla da su univerzalni. Možda ću se vratit ću se opet na društvene mreže i vratit ću se na podatke o tome koja dobna skupina, koje medije, koliko konzumira. Mlađi od 30, sve što je digitalno i čak i vijesti dobijaju kroz profile nekih medijskih kompanija koje oni imaju na društvenim mrežama. Jel? Tako da shvaćanje navika korisnika može pomoći i nama, Europskoj komisiji kao instituciji, da shvati gdje su ti korisnici najtanji kad pričamo o prostoru, da ih se targetira dezinformacijama. Najtanji jesmo sigurno na društvenim mrežama, jel? Pogotovo određene dobne skupine koje drugi sadržaj ne konzumiraju. Tako da moj odgovor je, razmišljamo o tome na europskoj razini i svi obrasci koje smo razvili, zakonski i nekakve najbolje prakse i suradnja se naravno odnose onda i na Hrvatsku. I Hrvatska je dio te priče. Hrvatska ima i ADMO je kratica, Adria Digital Media Observatory, dio jedne šire mreže koja se zove EDMO. Moja procjena je da stručnjaci u Hrvatskoj koji imaju kompetencije baviti se dezinformacijama su dobro umreženi na europskoj razini i da educiraju ljude kojima imaju pristup, sad govorimo o akademskoj zajednici, koja ima pristup studentima, možda najviše, ali i medijima, medijskim djelatnicima, to su oni koji kreiraju jedan dio sadržaja koji konzumiramo, surađuju dobro sa svima onima koji se bave proučavanjem zapravo fenomena dezinformacija, tako da Hrvatska je u svemu tome dosta dobro pozicionirana i rade i neke druge možda i nevladine organizacije, ali i akademski sektor na tome da se podigne opća razina informiranosti o dezinformacija. Nije mali problem, veliki problem to cijelog društva, nažalost. Izjavili ste da želite potaknuti države članice na otkrivanje, sprečavanje i suzbijanje svih hibridnih napada, a da istodobno jačaju i svoju otpornost na hibridne prijetnje. To se ovako zvuči jako opasno i ozbiljno. Pa, bit ću konkretna. Ovo ljeto svi ste imali priliku vidjeti kako to izgleda kad hakeri napadnu sustav koji je bitan za jako puno građana. Govorim recimo o zdravstvenom sustavu. Jako puno pričamo o digitalizaciji, o digitalnoj tranziciji. Sve bi trebalo biti digitalno da nam olakša i poslovanje i život. Međutim, to otvara jako puno novih problema. I svi, i možda i ICT industrija, dakle oni koji se bave razvijanjem svih tih alata koje onda mi koristimo digitalnih, jednostavno moraju komponirati u svoj način razmišljanja činjenicu da postoje, pogotovo sad pričamo o stranom uplitanju, postoje naravno faktori koji će htjeti sabotirati nekakav sustav koji građanima omogućuje, ne znam, pa možemo govoriti o opskrbi vodom, sve što digitaliziramo i nam je potencijalna slaba točka kad govorimo o kibernetičkim napadima. Tako da je ovo sad puno šira tema, naravno, od dezinformacije, ali mislim da ste dobro identificirali povod, jel? Povod je isti. Bilo da pričate o stranom uplitanju kroz to što ćete plasirati lažnu vijest o tome i tome, ili
ćete neki sustav, neko društvo, neku demokraciju zapadnu onesposobiti tako što ste ciljali, ne znam, sustav opskrbe električnom energijom kroz njegove digitalne komponente. Intencija je ista i borba ili zdravstvo, jel, kao što smo imali prilike nažalost osjetiti na svojoj koži u Hrvatskoj. Motivacija je ista, nije dobra i nekako ide ka podrivanju naše europske demokracije. I moramo jednostavno, možda ne vi i ja, naravno mi možemo malo osobno učiniti po pitanju kibernetičke sigurnosti, ali svi oni koji osmišljavaju javne sustave dostupne svim građanima moraju to i sigurna sam da planiraju to u svemu što rade, jer smo fragilni kao društvo upravo zato što smo digitalni, a što je samo po sebi benefit i što želimo, tako da je to dvosjekli mač i moramo biti svjesni obje strane oštrice. Jel? Da. Umjetna inteligencija je sve prisutnija, ljudi rade svašta, dakle dolazimo do situacije da ako nije obilježeno, kako možemo znati da to nije recimo pisao čovjek, nego umjetna inteligencija, kako u tom trenutku onda znati da su te informacije doista točne, a ne netočne informacije, lažne vijesti i tako dalje. Dakle, zakonodavstvo nekako malo kaska za razvojem tehnologije, to je jednostavno tako, dok zakon nešto odredi, tehnologija je otišla 10 koraka naprijed. Je, to ste potpuno u pravu i to je naravno fenomen s kojim se suočavamo, a to je činjenica da oni koji kreiraju zakone znaju jako malo o onome što pokušavaju regulirati. Znaju da postoji problem. Govorim sad recimo o reguliranju s europske razine i europskim zakonima. Ja. Znamo da postoji problem, međutim tech industrija je stotine koraka ispred nas kao zakonodavaca, ali to nas nije spriječila Europska komisija je u posljednjem mandatu koji je uskoro pri kraju izašla s ogromnim zakonima, spomenula sam taj o umjetnoj inteligenciji, jedini takav na svijetu koji kad se počne primjenjivati u potpunosti kroz do kraja iduće godine najdobrim dijelom će se europskog tržišta odstraniti svu umjetnu inteligenciju koja je procijenjena kao umjetna inteligencija visokog rizika, koja na bilo koji način ugrožava zdravlje i integritet pojedinaca. Jel? Tako da postoji zakon koji je vrlo, vrlo pojednostavio naše bavljenje umjetnom inteligencijom, znači nešto što nas ugrožava jednostavno neće moći biti prisutno na tržištu. To je velika stvar, nigdje na svijetu to još nije na takav način regulirano. Naravno, gledamo sad svi u smjeru implementacije, ali i tech industrija je jako zainteresirana. Idućeg tjedna baš gostujemo predstavništvo Europske komisije na ovoj velikoj konferenciji, ako vam je pozvato Shift u Zadru, gdje će se okupiti najveći mozgovi ICT industrije i baš im govorimo o regulativama na europskoj razini, uključujući umjetnu inteligenciju. Ali da se vratim na samo pitanje, sadržaj kojeg je kreirala umjetna inteligencija, kako ga prepoznati, tu smo dilemu otklonili kad govorimo o društvenim mrežama, dakle one ga imaju obvezu označiti kao takvog. Naravno, da se može dogoditi da nekad ga ne označe, ali mi to pratimo i oni dobijaju upozorenja ako izostane. Kako znate? Ovako. to je sad, znamo. Evo, ako nije obilježeno, kako znate da je napisala umjetna inteligencija neki sadržaj? Znamo zato što širimo mrežu stručnjaka koji su baš zaposleni, rade za Europsku komisiju. Ali recimo tu se preklapa ova uredba o umjetnoj inteligenciji i digitalnim uslugama. Svaka država članica od veljače ove godine ima jedno nacionalno tijelo koje se bavi praćenjem svega što se događa na određenoj platformi u toj državi. U Hrvatskoj bi to bio HAKOM, jel? Tako da znamo. Zvuči komplicirano, ali zapravo kroz praksu se pokazalo da smo izdali već dobar broj upozorenja platformama kad neki sadržaj nije bio označen. A šta ako ste u krivu? U smislu ako nam je nešto promaklo, jel? Recimo, kaže se, ok, ovo je napisala umjetna inteligencija, a kad tamo napisao čovjek? Pa dobro, naravno. Ljudski je pogriješiti, ali sad ste otvorili tim pod pitanjem jedno novo pitanje, a to je možda usmjereno više za medije. Svi se mi danas koji pišemo tekstove koristimo umjetnom inteligencijom ili dobar dio nas, međutim kad ti pomogne AI, ti si dužan opet provjeriti sve što je taj AI kreirao. Tako da znam da su rasprave među ljudima koji rade u medijima, među urednicima,
hoće li se u nekom trenutku početi potpisivati određeni tekstovi kao nešto što je dijelom ili u potpunosti generirao AI. Za sad sve one aplikacije koje su nam dostupne iz mog praktičnog iskustva iziskuju dosta fact-checkinga. Pomoći će ti nešto malo u strukturi, međutim ipak svo ono znanje koje imaš kao profesionalac moraš ga primijeniti prije nego bi neki tekst koji je generirao AI pustio vani. Tako da vraćam se na osobnu odgovornost. Ali moj odgovor nije jednoznačan. Mislim da ćemo o ovoj temi još jako puno pričati. I s medijskim stručnjacima. Da. Koliko je važno da Europska unija financira projekte poput uspostave provjere medijskih činjenica i sustava javne objave podataka? Sigurno je važno. I u nekakvom moralnom smislu i u smislu signaliziranja državama članicama onoga što je nama bitno, što smo identificirali kao bitno. I naravno da želimo naš zajednički novac, jer to je sve zajednički europski novac, redistribuirati tamo gdje je on najpotrebniji, a sigurno utvrdili smo da nam je demokracija fragilna, nema države članice u kojoj nije i da je ovo jedno područje u koje vrijedi investirati sa svih razina, i s europske, i potičemo države članice da se i one same oko toga aktiviraju. Da moj odgovor je da treba, moramo i hoćemo. Možete nam reći nešto više o planiranim aktivnostima za jačanje medijske pismenosti i otpornosti na dezinformacije u okviru projekta? To ovako zvuči jako kompleksno, jako puno posla. To bi bilo sigurno više pitanje za Agenciju za elektroničke medije koja je i osmislila i objavila projekt. Međutim, ono što vam mogu reći u ime predstavništva komisije jest da ćemo mi organizirati jako puno u periodu koji slijedi. Aktivnosti, događanja, inače se bavimo komunikacijom, zato smo tu u Hrvatskoj da građane svih dobi kroz sve moguće kanale koji su nam dostupni informiramo o važnim temama, pa tako i o ovoj. Ali evo mali sneak peek, planiramo jedno veće događanje baš na temu fact-checkinga i digitalnih platformi i digitalnih medija u Kući Europe u Zagrebu. Sasvim sigurno će tamo biti i Agencija za elektroničke medije i onda se i mi radujemo zapravo vidjeti kako sve ono što je iznjedrio ovaj projekt o kojem pričamo danas se može iskoristiti na dobro zapravo i medijskoj zajednici u Hrvatskoj. Apsolutno. Kako Europska unija gleda na problem slap tužbi u Hrvatskoj i na koji način se planira podržati zapravo zaštita novinara i medija? Ovo govorim u kontekstu zapravo stvari da novinari izvještavaju o činjenicama, izvještavaju o onom što su istražili, dakle obavili su onaj posao fact-checkinga po PS-u, ali evo dogodi se zapravo tužbu u kojoj se zapravo rad novinara obustavlja, reći ću tako, zabranjuje se. Da, reći ću vam više o tome konkretno, ali idem sad sa europske razine poći. Postoji nešto što se zove anti-slap direktiva. Govorimo o europskom zakonu. On je doduše fokusiran na prekogranične slap tužbe, ali to je isto zakon koji smo iznjedrili u aktualnom, još uvijek aktualnom mandatu, dakle tijekom posljednjih 5 godina. O tome smo razgovarali komisija, ali s Europskim parlamentom. Izravni poticaj za zakon je bio slučaj malteške novinarke koja je ubijena, Daphne Caruana Galizia, koja je ubijena na Malti i imala je na stotine identificiranih kao slep tužbi otvorenih protiv sebe. Dakle, ogroman pritisak. Osim političkog pritiska, naravno tu je i komercijalni pritisak i cijelo to pitanje pritiskanja novinara je dosta kompleksno. Ono što je važno shvatiti možda kad razmišljate, ako razmišljate o europskim zakonima, Europska unija ne regulira ništa što se može riješiti nacionalno. Ali smo utvrdili da postoji u svim državama članicama ovaj problem, u nekima manje, u nekima više, ali ne postoje država u kojoj on nije problem. Sad da se vratim na hrvatski kontekst, u razgovoru s Ministarstvom kulture i medija koje je resorno ministarstvo, upoznati smo s time da rade jako puno na edukaciji sudaca, jer na ovo pitanje vam ne mogu odgovoriti samo gledajući medijski sektor o tome što je slep tužba.
vrlo bitno informirati i osobe koje u ovoj nekoj prvoj instanci nemaju još uvijek alate, možda nisu čak ni dovoljno dugo educirane, neovisno o tome koliko su iskusni suci, da nešto odmah u prvi mah prepoznaju kao slep tužbu. Tako da nemam jednoznačni odgovor, ali znam da se radi na tome i u Hrvatskoj, radimo i mi kroz naš, dakle i provedbu sad Europskog zakona o antislep tužbama, da se zaštiti novinare. To je dio zaštite demokracije i na tome moramo raditi, nastavit ćemo raditi. Svakako i u Hrvatskoj pričamo i s resornim tijelima o tome, oni nas obavještavaju o svemu što rade. Baš možda je jako bitno i kad govorimo o edukaciji sudaca o tome, o prepoznavanju slep tužbi. Dakle, nekoliko institucija, nekoliko koraka da bi se ovaj problem počeo rješavati. Da. Kako bi Europski akt o slobodi medija mogao unaprijediti medijsku scenu u Hrvatskoj i što su zapravo ključne odredbe ovog akta? Zvuči ovako dugačko, ali zapravo malo poznato, evo moram priznati, malo poznato u Hrvatskoj, nije nešto o čemu se priča i što se zna. Pa ja sam sigurna da hoće sve više, on će biti obvezan za primjenu, jer je akt, to znači uredba, to znači nešto što ima snagu automatske primjene. Primjenjuje se direktno u svim državama članicama i to nam je svima obveza. To znači da je instant reguliran. Nema država članica, dakle ne može naći neki svoj način kako će primjenjivati taj zakon, nego sve ono što piše u zakonu mora se izravno primjenjivati bez odgode. Možda da pojednostavnim njegovu strukturu, pričamo o vlasništvu nad medijima i pričamo o slobodi izražavanja i novinara i urednika, dakle cijelog ovog medijskog segmenta. Njime smo nastojali učiniti transparentnim vlasništvo nad medijima, jer je potrebno, opet ako hoćete, kad razmišljamo i o fact-checkingu, vi želite znati tko je vlasnik nekog medija, da biste onda mogli određene stvari povezati i možda se i temeljitije informirati o tome kakav bi tip informacija taj vlasnik, taj medij mogao plasirati. Tako da radi se na to će biti jedna od obveza država članica, a možda drugi najvažniji segment je neovisnost novinara od bilo kakvih pritisaka, od političkih, to nam možda prvo pada na pamet, ali i od komercijalnih i od oglašivača i od svih onih koji zapravo donose zaradu medijskoj industriji. Tu smo identificirali da u svim državama postoji problem. Nisu uvijek identični problemi, ali mehanizmi su slični svugdje. Tako da Hrvatska nije izuzetak, ali ne postoji država članica koja jest. Izuzeta iz toga, da. I evo za kraj, na koji način Europska unija planira osigurati neovisnost i stabilno financiranje javnih medija kroz Europski akt o slobodi medija, ali evo ne samo javnih medija, nego i medija koji nisu striktno komercijalni. Pa to je ukomponirano u akt, odnosno uredbu o slobodi medija. Važna je stavka, zato što javni servisi naravno da imaju osobitu odgovornost. Ono što smo recimo kroz naše izvješća o vladavini prava koja se u ovom mandatu su se pokrenula, u mandatu aktualne Europske komisije, sadržavaju i komponentu koja je usmjerena baš na analitiku stanja slobode medija, pluralizma medijskog u državama članicama. Za Hrvatsku recimo je identificirano da su potencijalni problem financiranje lokalnih medija. Tako da komisija daje signale državama članicama jer imamo taj komparativni uvid i možemo vidjeti najbolje prakse, najgore prakse. Tako da naši stručnjaci kad sastavljaju povratne informacije državama članicama, sad smo ih strukturirali kroz izvješća o vladavini prava i za sad to vidimo kao dobar model. Taj jedan signal koji daju je i vezan za stanje slobode medija pa i financiranja javnih medija i lokalnih medija. Kažem, u Hrvatskoj je to identificirano kao prostor u kojem još treba raditi. Puno posla. Hvala vam puno na gostovanju. Saznali smo puno toga što Europska komisija radi u Hrvatskoj po pitanju medija, konkretno po pitanju fact-checkinga. Nadam se da će biti još više dobrih projekata kako bi zapravo mediji mogli otvoreno govoriti o problemima i moći plasirati činjenice, a ne dezinformacije kao što se zna dogoditi. Hvala vam puno. Hvala vama na interesu i veselim se nekom idućem susretu. Hvala.
Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti.